Mnogi ljudi danas su u griješenju i širku, vidiš namaz klanjaju, a islama nemaju. Vidiš namaz klanjaju, a islama nemaju. Mnogi ljudi danas su u griješenju i širku, vidiš namaz klanjaju, a islama nemaju. Vidiš namaz klanjaju, a islama nemaju. Lica svoja spuštaju i na seždi jecaju, a tagutu robuju, za njeg dovu upućuju. A tagutu robuju, za njeg dovu upućuju. Lica svoja spuštaju i na seždi jecaju, a tagutu robuju, za njeg dovu upućuju. A tagutu robuju, za njeg dovu upućuju. Vidiš kako trude se da se i Rabbu umile, a Allah svakog proklinje komu druga pripiše. Allah svakog proklinje komu druga pripiše. Vidiš kako trude se da se i Rabbu umile, a Allah svakog proklinje komu druga pripiše. Allah svakog proklinje komu druga pripiše. Oni poste klanjaju, nagradi se raduju, zatim širk mu učine, pa džehennem zasluže. Zatim širk mu učine, pa džehennem zasluže. Oni poste klanjaju, nagradi se raduju, zatim širk mu učine, pa džehennem zasluže. Zatim širk mu učine, pa džehennem zasluže. Ko mušrici vjeruju, sami sebe varaju, dok namaze klanjaju, Allahovu srdžbu izazivaju. Dok namaze klanjaju, Allahovu srdžbu izazivaju. Ko mušrici vjeruju, sami sebe varaju, dok namaze klanjaju, Allahovu srdžbu izazivaju. Dok namaze klanjaju, Allahovu srdžbu izazivaju. Nadaju se takvi svi Allahovoj milosti, ali to im ne vrijedi, vatru će nastaniti. Ali to im ne vrijedi, vatru će nastaniti. Nadaju se takvi svi Allahovoj milosti, ali to im ne vrijedi, vatru će nastaniti. Ali to im ne vrijedi, vatru će nastaniti. Allah će im obući od katrana košulje, meleki će stegnuti u vatrene okove. Meleki će stegnuti u vatrene okove. Allah će im obući od katrana košulje, meleki će stegnuti u vatrene okove.
meleki će stegnuti u vatrene okove. Zbog patnje džehennemske Allaha tad molit će da tagutu svakome kazne se udvostruče, da tagutu svakome kazne se udvostruče.